Daj, odmah. Daj. Tako je! Da odbrani Anđelko Đuričić, ali već naredna situacija i vodstvo od Crvene zvezde. Ponovo Kovačević, vrlo oštro, sjajno je na prvoj stativi reagovao. Dragan Mrđa samo zakačio loptu, nije uspeo. U poslednjem minutu prvog poluvremena, posle Daudinog dodavanja, strelac je bio Mrđa. Jedinim golom u 62. minutu. Odlično Ninković pronašao Lazovića koji se sjajno ubacio, šutirao je, odbranio Ristić, međutim iz druge. Šalje loptu kazneni prostor Partizana, nije najbolje izbačena Mrđa, ovo je šansa velika, Mrđa, gol! 1-1, Dragan Mrđa, 56. minut. Evo vidjet ćemo to još jednom. Bacio se Mrđa ovde. I bio je precizan. Počeo je sa zakašnjenjem od pola sata. Crno-beli su poveli iz 11-terca golom Lazovića, ali pri ovom rezultatu i vodstvu Zvezde od 3-2 Crvena zvezda je šampion. Eto kako je završeno.